Mere koje su na republičkom nivou stupile na snagu 17. novembra još uvek nisu dale rezultate, ali se oni svakako očekuju u narednom periodu, rekao je danas Milorad Dimitrijević, načelnik opštinskog štaba za vanredne situacije, i dodao da su od danas na snazi i nove pooštrene mere. Do 3. decembra radno vreme ugostiteljskih objekata, restorana, kafića, barova, klubova, kao i trgovinskih centara, pozorišta, bioskopa i drugih ustanova kulture, zatim priređivača posebnih i klasičnih igara na sreću, biće ograničeno do 18 sati. Prodavnice i drugi maloprodajni trgovinski objekti radit će do 21 sat. Primjena svih uvedenih mera redovno se kontroliše. Po podacima koje smo dobili u proteklih 7 dana, izvršena 23 kontrole i u 3 slučaja su evidentirana kršenja propisanih mera i protiv prekršioca podnete su prekršajne prijave. Uvođenje novih mera koje su danas stupile na snagu, kontrolna funkcija nadležnih inspekcijskih službi još više dobija na svom značaju, što je i jedna od mera koja je usvojena od definisanih 7. Dom zdravlja u Gornjem Milanovcu danas je posetila Republička agencija za akreditaciju, koja je radove ustanove u uslovima epidemiološke situacije ocenila pozitivno u smislu sprovođenja svih uvedenih mera. Mi smo danas dogovorili i negde smo dali sebi rok da stavimo funkciju do petka, ali ja ću uraditi sve da to bude i ranije stavljeno u funkciju. Jedan kontejner, kad kažem kontejner, ne mislimo na kontejner u kome je moguće obavljati preglede, tako da možemo proširiti rad COVID ambulante, koja je trenutno sa 5 ekipa, na još jednu ekipu koja može biti jedna u prepodnevnoj i još jedna u popodnevnoj smeni. Taj kontejner bismo smestili uz dom zdravlja sa gornje strane, verovatno do parka, i time bismo omogućili da u nekom kraćem periodu veći broj ljudi može biti pregledan, jer tendencija prvih pregleda svakodnevno raste. Od sredine marta do danas u Gornjem Milanovačkom domu zdravlja obavljeno je 3699 prvih pregleda, 1578 kontrolnih i urađeno je 1084 PCR testa. Dr. Čivović kaže da raspolažu dovoljnim količinama testova, kako seroloških, tako i PCR i antigenskih. Situacija u Gornjemilanovačkoj opštoj bolnici je teška, a broj hospitalizovanih svakodnevno raste. Jutrošnji broj pacijenata je 46. Pacijenata imali smo 4 prijema, jedan prevod u Beograd, u KBC Dragiša Mišović, i jedan prevod u našu bolnicu iz opšte bolnice u Čačku. Od tih 46, u toku je sad jedan prijem, znači bit će i 47, 23 pozitivna, 21 negativan, dva su testirana u toku današnjeg dana, tako da te rezultate čekamo. Što se tiče problema, mi smo inicijalno bili predviđeni za 30 ležećih mesta, međutim, kapacitete smo povećali otvaranjem internog odeljenja, znači pored grudnog i odeljenja neurologije, otvoreno interno odeljenje. Ono je osposobljeno nekim tehničkim radovima, odnosno građevinskim radovima, da budu odvojeni delovi zgrade od čistog, odnosno non-covid dela, zbog trenutnog načina funkcionisanja. Tako da je trenutno, znači tu imamo dodatak od nekih 30 mesta. Prema rečima direktora bolnice, slobodno je još 10 mesta za prijem pacijenata na jedno od COVID odeljenja, nakon čega se mora pribeći novim rešenjima na štetu non-COVID delova bolnice. Trenutno je 7 zaposlenih u opštoj bolnici u samoizolaciji pozitivnih na koronavirus, ali njihovo zdravstveno stanje je stabilno.